Cilj diskusije organizovane u Pirotu u okviru projekta Youth Riders je predstavljanje ključnih rezultata iz najnovih istraživanja na temu omladinskih politika i učešće mladih u pograničnom regionu u Srbiji i Bugarskoj. Projekat Youth Riders je projekat koji realizuju tri organizacije, dve iz Srbije, to su Društvo za razvoj dece i mladih, Otvoreni klub iz Niša i Udruženje za lokalni razvoj iz Kamenice sa srpske strane i sa bugarske strane Free Youth Center, odnosno Slobodni omladinski centar iz bugarskog grada Vidina, kao vodeći partner na projektu. Projekat inače podržava Evropska unija u okviru Interreg IPA programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija i realizuje se 15 meseci od novembra 2016. do februara 2018. Ovo je druga faza projekta koja podrazumeva posetu Boru, Zaječaru, Nišu, Pirotu i Vranju mladih iz Bugarske, dok su učesnici projekta iz naše zemlje mogli da se upoznaju sa aktivizmom svojih vršnjaka iz Ćustendila, Pernika, Vidina, Montane i Vraca. Aleksandar Jordanov iz Pernika kaže da ima razlike u modelu podrške mladima u Srbiji i Bugarskoj. Mnogo sam dovoljan. Dolazim iz nevladinog sektora iz Pernika i ovo iskustvo mi daje mogućnost da pravim poređenja sa našim načinom rada. Ono što mogu da konstatujem je da Srbija podržava aktivnosti mladih, nudi neke zanimljive modele što nije slučaj u Bugarskoj. Podršku mladi dobijaju od opština i gradova. Jedna od faza projekta, kaže Marinković, je promocija online platforme sa bazom omladinskih organizacija i srpsko-bugarskog pograničnog regiona. Postoji i baza organizacija koja je trenutno u izradi, gde će mladi iz Srbije, uopšte organizacije iz Srbije i Bugarske, moći da popune određeni formular i gde će jednostavno za buduće projekte i partnerstva imati bazu sa tim podacima, dostupnu, koja je besplatna, a druga strana tog portala, odnosno te virtualne zajednice dobrih praksi, su primjeri dobrih praksi koje su neke opštine i organizacije iz Bugarske i Srbije već primenile. Ovaj projekat kofinansira Evropska unija preko Interreg IPA programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija.